Na pravom si mestu. Bravo! Misica Dijana Milojković, koja je izgubila bitku sa rakom, sahranjena je danas na potresnoj ceremoniji u Ćupriji. Pre sahrane se u dvorištu njene rodne kuće okupio veliki broj rođaka i prijatelja koji su u tišini čekali polazak na groblje. Među prvima na sahranu je stigao njen bivši vernik Stefan Karić, noseći ogroman venac sa belim ružama. Dvorište porodične kuće bilo je malo da primi sve koji su došli da izjave saučešće o žalošćenoj porodici. Mogli su se čuti plač i jecaji neutešne majke. Na sanduku u kom će biti sahranjena naslikani su motivi ruža, a njen brat, sav uplakan, grlio je krst koji se nalazi na čelu povorke. Brat je sav u suzama spustio belu ružu u grob. Dijana Milojković je rođena u Ćupriji 1987. godine. Njenu karijeru obeležila je pobjeda na izboru za Miss Srbije 2009. godine.